Kroz projekat pod nazivom Jačanje kapaciteta za usklađivanje sa pravnim tekovinama Evropske unije u oblasti poljoprivrede, ruralnog razvoja, bezbednosti hrane, veterinarske i fitosanitarne politike, realizovane su brojne aktivnosti koje obuhvataju pobrojene oblasti. Jedna od njih je pružanje pomoći Evropske unije u pripremanju nacrta strategije za dostizanje boljeg kvaliteta sirovog mlijeka približavanjem standardima koji se primjenjuju u Evropskoj uniji. To je važan uslov za pristupanje Evropskoj zajednici. Na regionalnoj konferenciji u Pirotu govorilo se i o merama koje Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede sprovodi i mimo obaveznih u procesu evrointegracija. Politika ministarstva jeste kroz razne mere zaista usmerena na unapređenje kvaliteta sirovog mlijeka. To podrazumeva razne tehnike, pre svega i primjenu raznih mera prilikom samog uzgoja životinja do muži i same prerade, ali mi smo, da kažemo, svakog dana napredujemo u tome, to nije lako dostići. Naši proizvođači i naše farme su usitnjene, postoji veliki broj proizvođača, svima treba postići i ukazati na određene stvari kako bi njihovo mlijeko prilikom predaje bilo što bolje kvalitete, jer u jednom trenutku premija će se povećavati u budućnosti prema kvalitetu. Poboljšanjem kvaliteta mlijeka obezbeđuje se bolji plasman proizvoda na domaće i tržište Evropske unije. Zato je važno i unapređenje znanja proizvođača i prerađivača mlijeka, što je još jedan cilj projekta. Mi moramo da se približavamo našim proizvođačima u svakom kutku i uglu. Naravno, lakše je približiti se tamo gdje su krajevi dostupnije, a ja bih baš voljela da se ovdje nekako što više angažujemo i što više delimo i naše znanje i iskustva. Te je zato bio predlog u okviru ovog projekta da dođemo danas u Pirot i sa vama podelimo ono što smo radili zajedno sa ekspertima na ovom projektu. Na konferenciji su, pored ostalih, učestvovali i predstavnici obrazovnih institucija u kojima se školuju kadrovi u oblasti poljoprivrede, predstavnici delegacije Evropske unije u Srbiji i Privredne komore Srbije. Konferenciju je organizovalo Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u saradnji sa EU Infocentrom iz Niša.